Dobro veče, počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za 25. januar 2021. godine. Pružni prelaz Stara Pazova Golubinci danas je zatvoren za drumski saobraćaj zbog izgradnje nadvožnjaka u ulici Ćirila i Metodija u Staroj Pazovi. Prema obaveštenju Infrastruktura železnice Srbije, izvođač radova je kineska kompanija koja je obezbedila sve potrebne uslove za početak izmene režima saobraćaja, uključujući i postavljanje privremene saobraćajne signalizacije, a drumski saobraćaj se preusmerava preko Inđije. To je na početku nove radne nedelje zbunilo mnoge koji su koristili prelaz kao i stanovnike ovog dela Pazove. Infrastrukture železnice Srbije su za rekonstrukciju svakog pružnog prelaza na čitavoj deonici rekonstrukcije pruge napravili projekte obilaska radova na osnovu postojećih saobraćajnica, a za iste dobile saglasnost od preduzeća Putevi Srbije. Prema navedenom projektu u koji je Radio Televizija Stara Pazova imala uvid, u narednih nešto više od 5 meseci razdaljina između Stare Pazove i Golubinaca će umjesto 7,5 iznositi 19 km i vreme prelaska ove distance se sa dosadašnjih 8 minuta povećava na 20 minuta ako se ide kolima ili autobusom. Kako bi stanovništvu i privredi dodatno pomogla tokom izgradnje nadvožnjaka, lokalna samouprava će letnji put u dužini od skoro 5 km, koji prolazi kroz atar blizu radova, nasuti kamenom i grebanim asfaltom. Ta alternativna saobraćajnica počinje skretanjem u desno kada se ide iz Golubinaca na nekih pola kilometra od radova, prolazi kroz atar i izlazi kod nadvožnjaka na putu Stara Pazova-Vojka. Saobraćajno preduzeće Lasta Srem Stara Pazova prevoziće putnike do Golubinaca alternativnim putem preko Inđije. Potvrdio je za Radio Televiziju Stara Pazova direktor ovog preduzeća Zoran Tomašević. Broj autobuskih polazaka ka Golubincima biće smanjen, ali će svi udarni termini biti ispoštovani, kažu nadležni i dodaju da cenu prevoza za sad neće menjati. Od danas, dakle, do otvaranja alternativnog puta od Golubinaca ka vojačkom nadvožnjaku, Lasta Srem će voziti prema izmenjenom redu vožnje. Radnim danima na relaciji Stara Pazova-Pećinci iz Stare Pazove polasti će biti u 6 časova, u 12, 15.30, 18.50, a iz Golubinaca 7.05, 13.05, 16.35, 19.55. Polazak iz Stare Pazove za Popince će biti u 4.10, a Popinci Stara Pazova u 4.50, iz Golubinaca u 5.10. Na relaciji Stara Pazova Golubinci polasci su u terminima 5.45, 8.20, 14.20, 20.45, 22.30, a Golubinci Stara Pazova u 6.15, 8.50, 14.50, 21.15 i 23. Stajalište za ukrcavanje putnika u pravcu ka Pećincima je u centru Golubinaca kod škole, a iz pravca Pećinaca na centru preko puta škole. U Srbiji je u posljednja 24 sata testirano 8.779 ljudi, a kod njih 1.523 je potvrđen koronavirus. Borbu sa COVID-om izgubilo je 19 osoba. Za sve koji prime prvu dozu vakcine, druga je obezbeđena, a sve tri dostupne vakcine u Srbiji efikasne su za novi soj virusa, poručuju iz Ministarstva zdravlja. U Srbiji je do sada vakcinisano 218.000 građana, a cepivo protiv virusa korona tokom jučerašnjeg dana je primilo 43.000 ljudi, rečeno je Tanjugu u Kancelariji za IT i e-upravu. Navode da je danas na vakcinaciju u celoj Srbiji pozvano 25.000 ljudi koji su se za imunizaciju prijavili preko e-uprave ili putem telefona, to jest preko call centara. Svi koji se vakcinišu treba da znaju da je država obezbedila i vakcinu za revakcinaciju i ne treba da brinu da li će primiti drugu dozu za 28 dana, kažu nadležni.
pošto je broj novootkrivenih zaraženih virusom COVID-19 sveden na gotovo jednocifren broj, a broj pacijenata koji se javlja u COVID ambulantu ne prelazi stotinu, u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj odlučeno je da se zatvore COVID ambulante u Surduku i Krnješevcima. Svi pacijenti koji sumnjaju da imaju COVID-19 sa teritorije opštine Stara Pazova javljaće se samo u COVID ambulantu u Staroj Pazovi u zgradi antituberkuloznog dispanzera na ulazu iz gradskog parka. Lekari i medicinsko osoblje rade u dve smene, dve ekipe prepodne, jedna ekipa popodne. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 41-godišnjaka iz Inđije zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Prilikom pretresa njegovog stana, policija je pronašla i oduzela pištolj sa okvirom i 33 metka različitog kalibra. A pripadnici saobraćajne policije u Sremskoj Mitrovici isključili su iz saobraćaja 62-godišnjeg vozača automobila marke Citroen, koji je na autoputu Beograd-Batrovci u blizini Kuzmina vozio kolovoznom trakom namenjenom za kretanje vozila iz suprotnog smera. Policija je utvrdila da vozač upravlja automobilom sa 1,05 promila alkohola u krvi i protiv njega je podnela prekršajnu prijavu nadležnom sudu. Apeluje se na vozače da dosledno poštuju sve saobraćajne propise, a posebno da ne upravljaju vozilima pod dejstvom alkohola kako ne bi ugrozili ni svoju, ani bezbednost drugih učesnika u saobraćaju. U 13. kolu Superlige Srbije za odbojkašice u Staroj Pazovi ekipa železničara iz Lajkovca savladala je domaće odbojkašice jedinstva sa rezultatom 1-3. Košarkaši Dunava poraženi su u Beogradu od ekipe OKK Beograd sa 91-79 u okviru utakmice 18. kola Košarkaške lige Srbije. Trenutno se nalaze na 12. mestu na tabeli i u sljedećem kolu na svom terenu ugostiće ekipu Metalca iz Valjeva. U utorak u centralnim i južnim delovima Srbije pretežno oblačno, mestimično sa slabim snijegom, očekuje se manje povećanje visine snežnog pokrivača. Na severu umereno oblačno i suvo, vetar slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura od minus 1 do 1, a najviša od 3 do 5 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.